Maturanti i učenici srednje škola na opštini Rakovica složno su ušli u borbu protiv pandemije koronavirusa, tako što su primili prvu dozu vakcine u Domu zdravlja Rakovica na Labudovom brdu. Naš proslavljeni džudista Aleksandar Kukolj podržao je ovu kampanju i istakao, verujem da će upravo mladi ljudi da daju završni udarac COVID-19, tako što će se vakcinisati i na taj način doprineti kolektivnom imunitetu. Danas sam došao ovdje da podržim inicijativu ispred Doma zdravlja na Labudovom brdu. Da podržim inicijativu i pozovem mlade ljude sa teritorije opštine Rakovica, koja je, dakle, peta opština u Beogradu po broju vakcinisanih ljudi, da ih pozovem na odgovornost, da razumeju ozbiljnost situacije, da, što se kaže, vole sebe i vole svoje najbliže, i ako želimo da se vratimo normalnom životu u što skorije vreme, ovo je neki pravi put. Akciju su podržali i direktori srednjih škola na opštini Rakovica, koji su zajedno sa maturantima bili prisutni na vakcinalnom punktu. Zahvaljujući boljoj epidemiološkoj situaciji, ove godine biće održane maturske večeri, ali pod preporučenim epidemiološkim merama. S obzirom da među našim učenicima ima dosta sportista i onda je preduslov za bavljenje sportom prosto i putovanje koje su im prethodila, bila upravo vakcinacija. Mnogi od njih se čak i pripremaju za takmičenje u inostranstvu, tako da je i to jedan od razloga zašto su se vakcinisali. Mi smo sprovodili sve mere epidemiološke u toku nastave. Ono što je važno istaći i reći jeste da onaj deo učenika koji je bio boleo je se uspešno oporavio, pristupio nastavi, i to sve ukazuje da će ova školska godina uz sve turbulencije i iskušenja i lična i sve ukupna biti završena na način na koji bi trebalo da svi budemo zadovoljni, a to je da nastavimo da se borimo protiv ove pošasti. Direktorka poslovnog centra na ovoj opštini Dušica Stojković napominje da kampanja imunizacije mladih na opštini Rakovica teče uspešno već 4 nedelje. Na vakcinalnim punktovima u Rakovici dostupne su sve vakcine, ističe Stojković, a dodaje imunizacija se može obaviti i bez zakazivanja. Rakovica se među prvim opštinama u Beogradu uključila u kampanju vakcinacije mladih ljudi uzrasta iznad 16 godina, koju je pokrenula premijerka Ana Brnabić. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što smo i danas imali priliku da u Domu zdravlja Labudovo Brdo ugostimo maturante i učenike ukupno četiri srednje škole na teritoriji opštine Rakovica. Priliku da se vakcinišu danas do kraja dana imaju maturanti i srednjoškolci gimnazije Patrijarh Pavle, pete ekonomske škole u Rakovici, kao i mašinske škole Radoje Dakić. Zaista akcija ne bi bila uspešna da nemamo odličnu saradnju sa našim lekarima, medicinskim sestrama u Domu zdravlja na Labudovom brdu, koji se nalazi u Oplenačkoj ulici broj 40. Evo, ja bi sada pozvala sve mlade ljude da iskoriste priliku i da se vakcinišu. Sutra će autobus, opremljen kao mobilni punkt za vakcinaciju, biti parkiran u retail parku Big Rakovica, a svi zainteresovani moći će na ovom mestu da se vakcinišu u periodu od 12 do 20 časova.